Sara Bačac ponosni je 4000. član Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka, a stara je tek 10 dana. Sara je rođena 23. listopada ove godine, a njen otac Danko, dugogodišnji član i pretplatnik, isti dan ju je učlanio u klub. Ja sam član Rijeke kluba već nekih 10 godina i bratići, znači pola obitelji smo članovi pretplatnici, pa tako nekako sam razmišljanja da i kćer napravi tu taj korak da postane dio te, znači, riječke obitelji, da tom članskom iskaznicom pokaže jednu pripadnost klubu. Vidjeli smo dres brojem 23, poanta je u? Poanta je u danu rođenja, iako, kako sam komentirao, trenutno nam je i Franku u odličnoj formi, pa ajde nek i tu bude simbolike. Sara je rođena tek pripratiti 10 dana, možemo nju očekivati na tribinama kad malo poraste? Pa sigurno da. Već lagano i učimo neke navijačke pjesme, već je prošla, nije baš gledala, ali slušala prvu utakmicu protiv Lokomotive, tako da kroz par godina će definitivno biti na Rujevici ili Kandri. Pred novopečenom obitelji puno je radosnih trenutaka, a maloj Sari želimo puno zdravlja i smijeha. Dokle god svjedočimo ovakvim prekrasnim pričama, budućnost našeg kluba izgleda pozitivna i obećavajuća.